Dobroveče iz studija Srpske televizije. Svim damama želimo srećan 8. mart uz želju da im svaki dan bude srećan. Na početku najvažnije vijesti. Danas se proslavlja 8. mart, Međunarodni dan žena. Mila Kasalica za našu televiziju komentariše novo zaduženje vlade Crne Gore. Direktor puteva Radoš Zečević za našu televiziju kaže da rade na povećanju broja parking mjesta. Milorad Dodik poslao oštru poruku međunarodnim zvaničnicima. U svijetu se danas obilježava Međunarodni dan žena, kao podsjetnik na borbu za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca, koja je počela sredinom 19. vijeka. U Podgorici je održan 8-martovski marš pod sloganom Vrijeme je za pravdu u organizaciji Centra za ženska prava, s kojeg je poručeno da im je misija da marširaju ka budućnosti u kojoj pravda nije samo obećana, već i ostvarena. Sociolog Bojan Panaotović za našu televiziju ističe da 8. mart treba da nas podsjeti na borbu za afirmaciju prava žena i njihov položaj u društvu. Građani, predstavnici vlade, partija, nevladinih organizacija i istaknuti kulturni poslanici prisustvovali su danas 8-martovskom maršu na Podgoričkom trgu, a među njima su bili i predsjednica Skupštine Podgorice Jelena Borovinić-Bojović i zamjenika gradonačelnice Luka Rakčević, kao i guvernerka Centralne banke Crne Gore Irena Radović. Okupljeni su nosili transparente Vrijeme je za istinu, Pravda je odraz slobode, Žena je ženi most, Otpor mizogini, Vrijeme za humanost, a sa skupa je poručeno da je vrijeme za društvo koje ne diskriminiše, ne marginalizuje i ne minimalizuje. Podsjetimo, Međunarodni dan žena obilježava se širom svijeta u znak sjećanja na demonstracije američkih radnica u industriji odjeće i tekstila koje su 1857. godine zahtijevale bolje uslove rada, ali i poznati ženski marš žena u Njujorku 51 godinu kasnije, koje su tražile kraće radno vrijeme, bolje plate i pravo glasa. Međutim, ono što ne treba smetnuti s uma je da 8. mart ne treba da predstavlja samo činjenicu da žene, na primjer, dobiju poklon, slobodan dan ili svečanu večeru, već da se razmišlja što se može učiniti za afirmaciju njihovih prava i šta se može poboljšati, kazao je za našu televiziju sociolog Bojan Panaotović. Mislim da ima prostora da se govori o popravljanju položaja žena u društvima, gotovo svim širom sveta, da sad ne uzimam u obzir skandinavske zemlje i slično. Dakle, treba da, kada je ovom 8. martu reč, razmislimo o našim majkama, suprugama, ćerkama, sestrama, komšinicama, da uvidimo šta možemo mi lično, počev od nas samih, da učinimo bolje kada je o odnosu prema ženskom polu reč, a društvene ustanove, institucije, preduzeća da sagledaju realno šta možemo učiniti da se naše majke, žene, sestre, drugarice, komšinice osjećaju bolje, komotnije, da se poštuju njihova prava i da se smanji element nasilja, neravnopravnosti, nepoštovanja žena koliko je god to moguće. A građani kažu da je tradicija kupovine cvijeća i poklona za 8. mart vrlo lijepa, ali da bi ovakvi gestovi poštovanje žena trebalo češće da se primjenjuju, nezavisno od datuma u godini. Pa žene treba tretirati svakog dana lijepo, da dobiju poklone, lijepa riječ i pažnje prema ženi također je potrebna, ne samo 8. marta, a za 8. mart normalno treba pokloniti svijeće ili neki drugi poklon izvesti na večeru. Pored toga, žene treba paziti, njegovati kao svijet. Prije svega 8. mart je bitan za slavljanje žena kao takvih i mislim da bi trebalo malo manje da se kupuju pokloni, više se obrati pažnja na probleme koje žene imaju u društvu i da se teži ka ravnopravnosti i jednakosti. Mislim da su žene zapostavljene nasuprot gledajući u Sjedinjenim Američkim Državama. One imaju tamo neka viša prava u odnosu na nas
po mom nekom mišljenju. Mislim da bi trebalo da se gleda da se žene zapošljavaju i na tim nekim većim nivoima i na većim pozicijama, a ne samo muškarci. Podsjetimo, Ujedinjene nacije su 8. mart zvanično proglasile Međunarodnim danom žena 1975. godine, a 8. mart je postao povod za proslavu onoga što su žene postigle u društvu, politici i ekonomiji. Skupovi i protesti organizuju se kako bi se ukazalo na još uvijek zastupljenu neravnopravnost. Povodom 8. marta Međunarodnog dana žena, predsjednik države Jako Milatović posthumno je odlikovao Sofiju Klikovac ordenom crnogorske zastave 3. stepena. Taj orden se dodjeljuje za naročite zasluge za Crnu Goru. Milatović je orden uručio Sofijinoj ćerki Ani Klikovac. Tom prilikom predsjednik Milatović čestitao je 8. mart svim ženama u Crnoj Gori i istakao da na ovaj način odajemo poštovanje ličnosti koja je svoj život posvetila obrazovanju budućih naraštaja i progresivnim idejama koje su obezbijedile bolji status ženama u našoj zemlji. I predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić čestitao je 8. mart Međunarodni dan žena i poručio da su žene oduvijek bile stub našeg društva, očuvale porodice, ali i mir i stabilnost cijele zajednice u najtežim momentima naše istorije. Mandić je istakao da kako tada, tako i danas, pripadnice ljepšeg pola predstavljaju fundament naše zemlje. Posebno sam ponosan na činjenicu da je u veoma kratkom roku formiran ženski klub 28. saziva Skupštine Crne Gore, koji je od izuzetno velikog značaja u borbi za rodnu ravnopravnost u parlamentu i svim ostalim mjestima, piše uz čestitki Mandića. Predsjednik vlade Milojko Spajić saopštio juče da je zaključena 7-godišnja transakcija na londonskoj berzi u iznosu od 650 miliona eura i kamatnom stopom 5,8%. Napomenuo je da nijedan euro iz emisije obveznica neće biti iskorišten na plate i penzije. O ovom zaduženju za Srpsku radioteleviziju govorila ekonomistkinja Mila Kasalica. Podsjetimo, Crna Gora se juče zadužila. Obveznice su emitovane u dolarima jer je, kako kaže premijer Milojko Spajić, to jeftinije. Finalni proizvod je u evrima i daje 687 miliona evra sa efektivnom kamatnom stopom u iznosu od 5,88%. Crna Gora će, dodao je, u sljedeće 3 godine imati po pola milijarde starih kredita da vraća. 26. milijardu vraćamo i to su sve stari krediti. Znači, Crna Gora će svake godine ići na tržište obveznica, ljudi. I to je normalno. Ekonomistkinja Mila Kasalica smatra da zaduženje nije problem, ali da moramo imati obezbeđenje za zaduženja da nam ne bi pravilo rizike u sistemu. Ništa se dramatično nije desilo osim načina na koji je prezentovano, smatra Kasalica. Mi moramo da se zadužujemo i oko toga ne treba uopšte da imamo neku vrstu niti negativne energije, niti negativnih konotacija u vezi sa tim. Ono što je bilo iznenađujuće je prvo da je nedelja počela tako što je privatno lice, menadžer iz banke, izašao sa podacima koji ne pripadaju njemu da to prezentuje, ali pretpostavljam da je naučio iz te greške koja realno nije kvalitetna, pogotovo ne za komercijalne bankare. Posle toga je Ministarstvo financija moralo da smanji štetu kako bi smanjilo fluktuacije kamata koje su se pojavile na berzi u tom trenutku kad smo izašli sa informacijama iz prospekta koje ne pripadaju nikome bez inostranim investitorima. Da podvučemo crtu, pošto je ova nedelja bila ono što je u medijskoj sferi ispraćeno frenetičnošću gospodina Spajića i njegovih twitteranja i da imamo povjerenje u crnogorsku privredu da ćemo ove godine iznijeti dobar rezultat. Planira se hedging aranžman kojim bi se država zaštitila od valutnog rizika, istakao je ministar financija Novica Vuković. Kasalica objašnjava da je hedging specifična vrsta ugovora. Hedging aranžman 5,88 je cijena. To je kao kad govorite o kursu, pa svi troškovi koje imaju banke, oni su integrisani u sami kurs. Imate MID kao referentni dio ove kamatne stope i on je u trenutku kreira ga tržište. Dakle, Crna Gora nije neko ko kreira globalno tržište, pa na taj način određuje uslove po kojima ćemo se mi zadužiti. Već upravo svi ovi afekti, ovi elementi koje smo naveli, stabilnost ekonomska i to daje procjenu investitorima o tome koliko i na koji rok oni žele da budu prisutni kroz našu samu emisiju. To je specifična vrsta ugovora. Zato što smo uzeli obveznicu u dolarima, mi smo morali se zaštititi od bilo kakve fluktuacije dolara, a da realno kamatu možemo u eurima da izrazimo u nižoj stopi nego što je u dolarima.
Mi smo onda uzeli hedging kao što smo uzeli za Exim kredit. Znači, za ovaj još uvijek ne znamo da li je kompozitni, ali iz onoga što su podijelili gospodin Spajić i gospodin Vuković s nama, treba pretpostaviti da jeste. A ta je da, znači, fiksiramo odnos dolara prema euru i tačno znamo kolika će nam kamata biti. Iz vlade je poručeno da ni jedan evro iz emisije obveznica neće biti iskorišćen na tekuću potrošnju, odnosno na plate i penzije, već isključivo na vraćanje starih dugova i potencijalno za kapitalne investicije, te da potražnja za obveznicama oslikava stabilnost Crne Gore. Crna Gora je postala izborna demokratija nakon izbora 2020. godine, koji su doveli opozicionu koaliciju na vlast i okončali tri decenije vladavine Demokratske partije socijalista. Izbori 2020. godine održani su usred korupcionog skandala afera Koverta, koji je otkrio snimke i dokumente koji članove vlade uključuje u podmićivanje. To se navodi u godišnjem izvještaju o demokratiji koji je danas objavio švedski institut VD. Kako ističu dokumentu, putanja Crne Gore bila je donekle uznemirena u periodu 2021. i 2022. zbog predsjednikovih navodnih kršenja ustava i sukoba oko odgovornosti. Međutim, u izvještaju Švedskog instituta navodi se da su izbori 2023. godine uglavnom bili slobodni i fair, a Crna Gora je, kako navodi, i dalje izborna demokratija od 2023. godine. Od 179 zemalja po indeksu liberalne demokratije, Švedski institut VDM stavio je Crnu Goru na 67. mjesto sa indeksom 47. Tematska sjednica vlade Crne Gore, na kojoj će jedina tačka dnevnog reda biti izbor vršioca dužnosti direktora uprave policije, bit će održana utorak 12. marta. Sjednica će zvanično biti zakazana danas, saznaje portal radiotelevizije Crne Gore. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović pozvao je sve zainteresovane policajce koji ispunjavaju uslove da do 10. marta dostave prijave za vršioca dužnosti direktora uprave policije. Vlada je 2. marta u večernjim satima na telefonskoj sjednici razriješila Brđanina. Premijer Milojko Spajić je rekao da Brđanin nema povjerenje ni jednog člana vlade. Podsjetimo, Brđanin je na čelnoj poziciji uprave policije u dva navrata proveo 2 godine i 4 mjeseca, računajući period tokom kojeg je bio vršilac dužnosti. Međutim, tokom 2023. godine 43. vlada ga je smijenila da bi nakon dobijene presude na sudu ponovo sjeo u direktorsku fotelju 12. decembra prošle godine. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević izrazio je duboko saosjećanje sa, kako je naveo, nezapamćenim stradanjem palestinskog naroda i potvrdio spremnost DNP-a da podrži rezoluciju o osudi zločina Izraela u Palestini koja je inicirana peticijom građana Crne Gore. On se danas sastao sa aktivistima pokreta solidarnosti sa Palestinom. Kako se navodi u saopštenju, Knežević je saopštio da je porazno da svijet ćuti na stravične zločine koje se dešavaju nad palestinskim civilima i kazao da ne smiju postojati dupli standardi, jer svaki život jednako je vrijedan, kako život ukrajinskog djeteta, tako i jednako život palestinskog djeteta. Također u saopštenju se navodi da su se sagovornici složili da osuđuju i stradanje nedužnih izraelskih civila od ekstremističkih organizacija. Parking u glavnom gradu predstavlja problem za građane već duži niz godina. Veliki broj nepropisno parkiranih automobila i saobraćajne gužve problem su na koji građani najčešće ukazuju, poručuje za Srpsku televiziju predsjednik Slobodne Crne Gore Vladislav Dajković. Direktor Podgoričkog gradskog preduzeća Putevi Radoš Zečević ističe da ovo preduzeće predano radi na povećanju broja parking mjesta za građane glavnog grada. Dajković ističe da je jedan od većih problema u glavnom gradu koji je mogao da detektuje preko rukovodioca službe za građane upravo saobraćajni kolaps, kao i manjak parking mjesta. Vi ako pogledate u samom centru grada, maltene svako treće auto je nepropisno parkirano, neko svojom voljom, neko zbog činjenice da zaista nema mogućnosti da se parkira na parking mjestima. I smatram da se taj problem mora promptno rešavati na različite načine. Jedan od načina bi svakako bio i stvaranje preduslova za nova parking mjesta, za podzemne garaže. Jedan od glavnih projekata koji će biti u tom pogledu jeste izgradnja podzemne garaže na trgu Božane Vučinice, 360 parking mjesta. Koliko sam u toku u planu izgradnja podzemne garaže u ulici Balšića, i to će na neki način rasteretiti saobraćaj u centru grada. Poskupljenje cijena parkinga Dajković ne vidi kao naročiti problem.
Pa ja mislim da je parking u Podgorici jedan od jeftinijih u regionu i mislim da bi blago povećanje te cijene moglo da stimuliše i korišćenje, stimuliše građane da koriste više javni prevoz, a i moramo priznati da je otprilike sve u Crnoj Gori, a vjerujem i u cijelom svijetu, poskupljalo, pa samim tim i trošak održavanja parkirališta, trošak poslovanja se povećao i mislim da nije to ništa neuobičajeno. Direktor Podgoričkog gradskog preduzeća Putevi Radoš Zečević ističe da ovo preduzeće vrijedno radi na nekoliko placeva kako bi se povećao broj parking mjesta i saobraćaj u gradu odvijao regularno. Ovih dana, znači i danas, radi se u Pera Četkovića, bulevar Pera Četkovića na starom aerodromu, isto jedan veliki privremeni parking. On će imati kapacitet jedno 80-ak mjesta, a čim se to završi u neposrednoj njegovoj blizini, radit će se još jedan, možda nešto veći. Tako da, otprilike, te dva parkinga će imati kapacitet oko 200 mjesta. I prije 3-4 dana smo sa gradonačelnicom i ostalim direktorima iz službi obišli još nekoliko lokacija gdje bismo mogli raditi na poboljšanju, povećanju broja parking mjesta za grad. Zečević poručuje da se ovo preduzeće trudi da povećanjem parking mjesta disciplinuje građane kako se ne bi nepropisno parkirali. Mi se zaista trudimo sa kolegama iz komunalne policije i PAUK službe da pokušamo da disciplinujemo građane po znacima navoda na taj način da im em stvorimo prostor na ovaj način gdje će odložiti svoje automobile, em da ih odučimo od ružnih navika da parkiraju automobile gdje stignu i na trotoarima. Zečević zaključuje da građani mogu očekivati 1000 novih parking mjesta kada ovo preduzeće završi sa radovima. Konstitutivna sjednica Skupštine Srbije biće nastavljena u ponedjeljak 11. marta, a na dnevnom redu je izbor predsjednika parlamenta. Sjednicu je zakazao predsjedavajući Stojan Radenović, najstariji poslanik, sa početkom u 11 časova. Na dnevnom redu je izbor predsjednika Skupštine Srbije. SNS je na predsjedništvo stranke donio odluku da kandidat za predsjednika Skupštine bude Ana Brnabić. Konstitutivna sjednica Skupštine Srbije počela je 6. februara kada su potvrđeni mandati poslanika novog saziva. Predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik dijelio je cvijeće damama na Trgu Krajine u Banja Luci. On je rekao da će u Republici Srpskoj biti doneseni svi neophodni zakoni i propisi sa ciljem zaštite žena u društvu. Ovom prilikom je komentarisao političku situaciju u Bosni i Hercegovini i pritiske koje Republika Srpska trpi od međunarodne zajednice. Predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik poručio je danas da će u Republici Srpskoj biti doneseni svi neophodni zakoni u cilju zaštite žena u društvu. Kako je kazao, obilježavanje Međunarodnog dana žena želi se skrenuti pažnja na položaj žena u društvu. Da društvo bude bez porodičnog nasilja prema ženama i da u tom pogledu apsolutno je glavna tema upravo to. Donećemo sve neophodne propise, zakone koji će stabilizovati i zaštiti ženu u društvu. Komentarišući status pregovora s Evropskom unijom, Dodik je istakao da je izgubljeno povjerenje u priču o Evropskoj uniji, ali da vjeruje da će Bosna i Hercegovina dobiti status pregovorača za članstvo Uniji, za koje smatra da nije od velikog značaja. Ništa se 22. neće promijeniti. Pružit će tu mogućnost nama da nakon toga 21. i dobijanja statusa pregovorača postavimo ponovo isto pitanje, a to je zašto će ovdje u evropskom procesu lažni visoki predstavnik i zašto će ovdje sudije stranci Ustavnog suda. Da li je to evropski standard ili nije evropski standard, i mislim da će to vidjeti kao što i danas. Jedno od najvažnijih pitanja. Predsjednik Republike Srpske rekao je da je urađeno sve što se moglo uraditi kada je u pitanju zakon o sukobu interesa. Smatrajući da je Republika Srpska i federacija trebaju da donesu svoje zakone i da se ponašaju u skladu s tim i da pravosuđe Bosne i Hercegovine ne može da procesuira sa nivoa entiteta nikoga po tom zakonu, nego to može da bude pravosuđe Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Na pritiske međunarodne zajednice, odnosno zvaničnika iz Sjedinjenih Američkih Država, Dodik je poručio sljedeće. A jebim se za Amerikom da pravo kažem, to je dovoljan komentar. Nek radi što hoće, mi ćemo raditi što mi mislimo. Okay.
Svjetske cijene hrane su u februaru pale na najniži nivo u posljednje 3 godine, saopštila je danas Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija. U februaru je zabilježen međumjesečni pad cijena svih glavnih žitarica i biljnih ulja, koji je više nego nadoknadio poskupljenje mliječnih proizvoda, mesa i šećera. Indeks svjetskih cijena prehrambenih proizvoda za februar je pao sa januarskih 118,2 poena na 117,3 poena, čime je nastavljen pad svjetskih cijena hrane koji je započeo u avgustu 2023. godine, navodi se na web sajtu ove agencije. U nastavku i druge vijesti iz svijeta. Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump nazvao je obraćanje predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Josepha Bidena Kongresu sramotom za Ameriku i ocijenio da mu je govor bio ljutit, polarizujući. To je možda bio najljući, najmanje saosećajan, najgori govor predsjednika u Kongresu. Bila je to sramota za našu zemlju, naveo je Trump na društvenoj mreži True Social. Američki predsjednik se više puta u svom govoru osvrtao na Donalda Trumpa kritikujući njegove stavove o svemu od spoljne politike do imigracione reforme. Ukrajini obećava vojnu pomoć i najavljuje američku bazu u Mediteranu preko koje bi se distribuirala pomoć Palestincima u pojasu Gaze koja će moći da primi velike pošiljke vode, hrane i lijekova. Biden je obećao da misija neće uključivati raspoređivanje američkih trupa na terenu i da će značajno olakšati dostavu zaliha u Gazi. Pregovori Izraela i Hamasa su u ćorsokaku, a delegacija Hamasa je napustila Kairo kako bi obavila dodatne konsultacije. Tvrde da Izrael ne odgovara na njihove glavne zahtjeve. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu sa druge strane navodi da se njegova zemlja nalazi u egzistencionalnom ratu u kojem mora da pobjedi. Najavljuje da će nastaviti sa napadima širom pojasa Gaze do potpune pobjede. Izraelska naselja na okupiranim palestinskim teritorijama proširila su se do te mjere da se eliminiše svaka mogućnost stvaranja palestinske države, rekao je šef Ujedinjenih nacija za ljudska prava. Visoki komesar UN-a za ljudska prava Volker Trick rekao je da rast izraelskih naselja predstavlja transfer sopstvenog stanovništva od strane Izraela, što je ratni zločin. Prošlog mjeseca iz Bijele kuće je poručeno da naselja nisu bila u skladu sa međunarodnim pravom nakon što je Izrael najavio nove stambene planove na okupiranoj zapadnoj obali. Na današnji dan prije 10 godina nestao je avion Boeing 777 Malaysia Airlinesa u kojem je bilo 239 ljudi, a taj nestanak se smatra jednom od najvećih misterija u avijaciji, navodi Reuters. Avion na letu MH370 išao je od Kuala Lumpura do Pekinga marta 2014. godine. Satelitski podaci pokazuju da se avion najverovatnije srušio negdje u Indijskom okeanu u pravcu ka zapadnoj obali Australije. Međutim, dvije velike potrage za avionom nijesu donijele značajna otkrića. Malezija, Australija i Kina pokrenule su podvodnu potragu na površini od 120.000 kvadratnih kilometara na jugu Indijskog okeana. Potraga koja je koštala oko 143 miliona dolara opozvana je u januaru 2017. godine, a avion nije pronađen kao ni tijela. Pronađeno je više od 30 dijelova koja se smatraju da su dio nestalog aviona, međutim samo 3 dijela krila su potvrđena da su pripadala MH370, prenosi Tanjug. Na kraju dnevnika opet o damama. Iako težimo ravnopravnosti između polova na svaki mogući način, malo je žena poput Dragane i Mire koje su odlučile da rade rame uz rame sa muškarcima. Danas je dan kada vam donosimo priču o nadasve hrabrim pripadnicama ljepšeg pola koje se nisu libile teških zanata i napornog rada. Za ovu vrijednu ženu nema teškog posla. Dragica iz Ivanjice je jedna od rijetkih koja je fen i četku zamijenila za četku i valjak i jedina je žena fasaderka u zapadnoj Srbiji. Pa nemam ja strah, ja sam u suštini osoba koja ono što poželi dovoljno je samo da hoće i može. Nemam nikakav problem sa ispunjenjem nekih svojih želja. Moji cilj su moja djeca. Sve što zahtjeva život, da one budu srećne, ja sam tu. Ali Dragica nije jedina žena lavica, jer oko 50 km dalje u Sevojnu Mira Nikitović također je žena u tipičnom muškom poslu. Ona godinama unazad vozi kran. Prilikom privatizacije firme ostala sam tehnološki višak.
Ali tehnološki višak ne s tim da dobijem otkaz iz ove firme, nego sa mogućnošću prekvalifikacije. Ponuđena mi je prekvalifikacija unutrašnjeg transporta. Fabrika me iškolovala zatim na moju diplomu koju sam imala i onda sam postala vozač ili rukovac krana. Posao u kranu dugo je bio rezervisan samo i isključivo za muškarce, ali Mira je srušila sve predrasude. Kaže da je to posao u kom ne smije da se zakaže. Čulo sluha, čulo vida i čulo pokreta da budu u koordinaciji. Tamo isto ima mašina na kojima se rade promjene valjaka. Velike, teške mašine, 40-60 tona dižemo. I milimetarski mora da se rade ti poslovi. Ove dvije dame samo su primjer da žene zaista, ukoliko hoće, mogu sve i da svaka podjela na muške i ženske poslove danas gubi smisao. Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika Srpske radio televizije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.